Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik potpisao je ukaz o proglašenju zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske. Ovim potpisom su važećim proglašene izmjene Krivičnog zakona koje je Narodna skupština RS-a usvojila na sjednici održanoj 20. jula ove godine. Ove izmjene zakona kojim je kleveta proglašena krivičnim djelom sa novčanim kaznama usvojene su uprkos višemjesečnim upozorenjima novinara, aktivista i međunarodne zajednice da predstavljaju udar na slobodu mišljenja i korak ka uvođenju cenzure u ovom BH entitetu. Novčane kazne su od 1000 do 3000 maraka. U konačnom predlogu zakona novčane kazne za klevetu su smanjene u odnosu na nacrt u kojem su iznosile i do 60.000 eura. Veće novčane kazne propisane su u situacijama kad je kleveta iznesena u medijima, uključujući i društvene mreže ili na javnom skupu. Ustavni sud RS-a je 8. augusta odbacio zahtjev Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Narodne skupštine RS-a na izmjene ovog zakona kojim se kriminalizuje kleveta u ovom BH entitetu. Nakon toga, nedostao je, a ovo je samo potpis predsjednika RS-a Milorada Dodika, da ove izmjene stupe na snagu. COVID se uslijed ljeta ponovo pojavio u Francuskoj i još nekim zemljama, za sada umjereno, ali to poziva na oprez. Prema posljednjim saznanjima, dosta slučajeva je zabilježeno u regionu, tačnije u Sloveniji. Treba biti oprezan, ali nadležni kažu da nema razloga za paniku. Ono što su iskustva u svijetu jest da ovaj novi sojevi ili nove genetske varijante, jer virus prirodno mutira, to je kao i svaki, nove genetske varijante su uglavnom niskog javnozdravstvenog rizika, što znači da generalno se za sada nema potrebe za brigom. Ono što možemo utješiti ili ohrabriti javnost je da se o svemu vodi računa i tada će se donijeti adekvatne odluke. Krizni stožer Federalnog ministarstva zdravstva, u kojem sam ja član, također će donositi odluke ukoliko bude potrebe za takvim čim, ali sad znamo da je situacija dosta dobra, da trenutno je broj ljudi koji se liječe mal ili zapravo mi malo i testiramo. U velikoj sali zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održana je komemoracija bivšem članu predsjedništva Bosne i Hercegovine i dugogodišnjem parlamentarcu Berizu Belkiću. Beriz Belkić preminuo je 16. augusta u 77. godini. Komemorativnoj sjednici su osim porodice prisustvovali i najviši zvaničnici u Bosni i Hercegovini. Još jednom sa ovog mjesta želim izraziti saučešće porodice koja s naše strane treba da ima utjehu i podršku u ovim teškim trenucima. O ljudskim osobinama Beriza Belkića govore svi oni koji su ga poznavali, a i meni je pripala čast da se upoznam s njim i da osjetim zbog čega su ga ljudi voljeli. Malo je ljudi koji su ostavili tako dubok trag i malo je ljudi kojih ćemo se sjećati po srdačnosti, toplini i želji da uvijek budu blizu svakom čovjeku. Po rođenju Crnogorac po opredjeljenju Sarajlija. Ugledni književnik Marko Vešović preminuo je u Sarajevu u 79. godini. Vrijeme i mjesto sahrane bit će objavljeni naknadno. Period rata provodi u Sarajevu, te je opisan kao jedan od najpriznatijih hroničara života građana Sarajeva pod opsadom. Upravo iz tog perioda izdvaja se i knjiga Poljska konjica, koja govori o granatiranju glavnog grada Bosne i Hercegovine i svim ratnim strahotama koje su građani proživljavali. Posebno mu je značajno djelo Ratne proze, Smrt je majstor iz Srbije, u kojem je opisao i svoja prijeratna iskustva sa Radovanom Karadžićem, nekad kolegom pjesnikom. Jedno vrijeme bio je počasni predsjednik Liberalnog saveza Crne Gore. Nakon rata u Sarajevu je pisao kolumne za brojne medije, između ostalih i za magazin Dani. Ukrajinske oružane snage neće moći doći do Melitopolja i presjeći ruski kopneni most prema Krimu tokom trenutne kontraofanzive, navode američki obavještajci. Izvori upoznati sa povjerljivim izvještajem rekli su za Washington Post da je mračna procjena obavještajne zajednice zasnovana na čvrstoj odbrani ruske vojske. U prvoj sedmici borbi oružane snage Ukrajine pretrpjele su velike gubitke u ljudstvu i vojnoj opremi koju je obezbijedio Zapad. U više od dva mjeseca ofanzive ukrajinske trupe nisu uspjele proći prvu u liniju odbrane. Istovremeno, rezervne ruske vojske mogle su na izmaku da budu, napominju analitičari Instituta za proučavanje rata. Prema vojnim stručnjacima o tome svjedoči i činjenica da generali moraju premještati snage duž linije fronta umjesto da povlače rezervne jedinice sa začelja.